Predlažem na kratko ovde da stanemo da pogledamo prilog koji je pripremio moj kolega Nebojša Kotlajić, a radi se o partneru ovogodišnjeg sajma. Zahvaljujući fantastičnim arhitektonskim projektima, bogati i raskošni Emirati su jedna od najatraktivnijih turističkih destinacija u svetu. 7 Emirata privlači pažnju turista i zbog velikog kontrasta između modernog i drevnog i tradicionalnog. Radimo sa vladom Srbije, sa poslovnim ljudima obe zemlje, a investicije se odvijaju po planu. Napredak postižemo na dnevnom nivou, rekao je ambasador za jutarnji program. Imamo velika očekivanja od 37. Međunarodnog sajma turizma. Očekujemo spektakularno otvaranje i veliki broj posetilaca. Sajam će posetiti i zvaničnici iz Emirata, Kabineta za turizam i kulturu. Air Srbija, zajednička aviokompanija vlade Srbije i Etihada, pripremila je atraktivan štand. Ovo će biti prilika da razmenimo ideje i iskustva. Abu Dhabi je administrativno-poslovni centar, Dubaj je poznat po masovnom turizmu, Sardžah po kulturnim znamenitostima, Adžman kao gastronomska destinacija, Umel Kuvein kao avanturistička, Ras El Hajman odlikuje wellness turizam, a Fudžera se ponosi najlepšim plažama. Ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić rekao je da će na predstojećem sajmu biti potpisan sporazum o saradnji u oblasti turizma sa Abu Dhabijem o razmeni stručnjaka, međusobnim posetama i zajedničkoj turističkoj ponudi. U Beograd je doputovao i generalni direktor Kabineta za turizam i kulturu Abu Dhabija Jasem El Darmaki. Kaže da je zadovoljan zbog učešća na sajmu i siguran je da će se povećati broj turista. Od 60. godina temelj privrede Arapskih Emirata čini proizvodnja nafte, a u posljednje 2 decenije trgovina, finansije, industrija i turizam. Vlada Ujedinjenih Arapskih Emirata ohrabrila investitore da ulažu u ekonomske projekte u Srbiji i na tom planu su učinjeni značajni koraci. Srbija ima ekonomske potencijale i strateški položaj na Balkanu, rekao Al Daheri, kome je nedavno u Novom Sadu uručeno priznanje kapetan Miša Anastasijević za negovanje prijateljskih veza i jačanje privredne saradnje Srbije i Ujedinjenih Arapskih Emirata. Oni su zainteresovani za srpske proizvode, a postoji i ogromni potencijali za razvoj turizma i investicije Emirata u toj oblasti. Sajam turizma u Beogradu je jedan od najznačajnijih sajmova u regionu i svakako jedan od evropskih sajmova turizma. Očekuje se da će ove godine na 37. biti oko 1100 učesnika iz oko 50 zemalja. Također od 19. do 22. februara Beograd će zabeležiti i 15.000 noćenja. Videli smo prilog o ovogodišnjem partneru sajma turizma. Nikola, zemlja shopping turizma za one sa velikim i dubokim džepom. Ujedinjeni Arapski Emirati. Šta se još nudi? Pa dobro, svakako mi se trudimo da u tom projektu odabira zemlje partnera odaberemo zemlju sa kojom možemo imati jedno dvosmerno kretanje turista. Treba zaista